Dobroveče, poštovani gledalci, pratite dnevnik radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Selma Ljajić. Na početku vesti dana. Izbio požar u zgradi škole, ekipa radio televizije Novi Pazar na licu mesta. Rukometni klub Novi Pazar istupio iz Arkus Lige Srbije i jednoglasno odlučio upravni odbor tog elitnog ligaša. Narodni poslanik SDP-a dr. Muamer Bačevac pozvao ministra Popovića da uspostavi naučno-tehnološki park u Novom Pazaru. Fudbaleri Novog Pazara dočekuju ekipu subotičkog Spartaka u utakmici 13. kola Superlige Srbije. U petak oblačno i hladnije, s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura u Novom Pazaru 6 stepeni. U toku je velika rasprodaja u salonu nameštaja Tahirović. Popusti od 20 do 50% na sve obeležene eksponate, tapaciranog i pločastog nameštaja. Ne propustite priliku za savršen komad nameštaja po najnižoj ceni. Akcija traje do isteka zaliha. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Predstavljamo vam Rukija ulje, jedinstveni sastav jestivog ulja. Proizvod koji ne možete pronaći nigdje drugdje u svijetu osim kod nas, u arapskoj medicini u Zagrebu, Hrvatska. 100% prirodno bazno ulje od 7 vrsta biljnih ulja. Koristi se kao dodatak uz šerijatsku rukiju, koja je osnovno liječenje za sihr i urok. Proizvod je halal i uvozi se iz Dubaija, a jedino ga možete pronaći kod nas. U zgradi Srednje tehničke škole za dizajn danas je izbio požar. Požar je izbio u popodnevnim satima za vreme trajanja 5 časa. Zahvaljujući brzoj reakciji učenika i profesora te vatrogasaca, požar je ugašen. Da li je bilo povređenih, kolika je materijalna šteta i pod kojim okolnostima je došlo do izbijanja požara, pitamo našu Senadu Kalić koja je na licu mesta. Senada? Tako je, Selma, danas u popodnevnim satima, tačnije oko 17 sati, na zgradi tehničke i škole za dizajn došlo je do izbijanja požara. U tom trenutku učenici su bili na 5. času. Požar je izbio na 2. spratu. Na svu sreću, ugašenje, nema žrtava. Više detalja o svemu ima direktor tehničke škole Hido Ljajić. Gospodine Ljajiću, da li je poznato šta je uz rok požara, pod kakvim okolnostima je izbio i šta je zapravo se desilo? Učenici su gasili požar, a onda su vrlo brzo stigli i vatrogasci. Poslednje šta je, ovo je prostorija za održavanje računara. Tako da je tu dosta te opreme bilo u tom trenutku i normalno instalacije i tako. Ne znamo još šta je uzrok, sad su došli za procenu šta je uzroka, šta je bilo. Samo da kažem da su naši učenici, jedan učenik i kolege su odmah reagovali sa onim našim protipožarnim aparatom, da su delimično ugasili požar, a onda moramo da pohvalimo i vatrogasnu službu da je odmah za 5 minuta bila tu i ona je posle sanirala kompletno požar. Nije bilo povređen, malo se ovaj jedan učenik kad je razbio vrata, pošto je bio do prostorije, tu su imali čas da su u sedmoj učionici, on je rukom razbio vrata i malo je samo ruku povredio. I mi smo iz preventivnih razloga, ova zamjenica direktora je poslala učenike, njega i još 2 učenika gore na hitnom, samo onako, da ne rizikuje.
Ono što je najvažnije, još jednom da kažemo, dakle, nema ljudskih žrtava i nema povređeni među decom. Nema povređeni, nema, znači, odmah se to saniralo. Učenici su normalno odmah evakuisani, to se brzo reagovalo, tako da kažemo roditeljima da, to, da su učenici bili bezbedni, da nije bilo nikakve opasnosti da povredite. Hvala vam, gospodine Ljajiću. Dakle, Selma, koliko smo shvatili iz izjave direktora škole Hide Ljajića, ono što sledi jeste da se ustanove okolnosti pod kojima se desio današnji požar, ali i da se proceni šteta za koju smo čuli da prema nekim prvim procenama ona nije drastična i nije velika. Studio. Hvala se, Nada, na ovim prvim informacijama. Mi nastavljamo s dnevnikom. Rukometni klub Novi Pazar istupio je iz Arkus Lige Srbije. To je danas jednoglasno odlučio upravni odbor ovdašnjeg kluba. Pazarci su početkom sedmice najavili istupanje iz elitne divizije zbog dešavanja na utakmici protiv Crvene zvezde u Beogradu, kada su na nacionalnoj osnovi vređani od strane navijača domaće ekipe. Upravni odbor Novog Pazara nije imao dilemu šta činiti posle onoga što su rukometaši tog kluba doživjeli u Beogradu u utakmici sa Crvenom zvezdom. Nakon diskusije koja je trajala nekih 30 minuta, čelnici kluba izašli su pred novinari i saopštili ono što je pre tri dana i najavljeno. Od danas Novi Pazar više nije član Arkus Lige Srbije. Ta odluka je jednoglasno usvojena, tako da ćemo u narednom periodu, nakon izrade zapisnika, izraditi izvod iz zapisnika i odluku dostaviti nadležnim organima, odnosno Rukometnom savezu Srbije i Arkus Ligi, kako bi i oni bili zvanično upoznati o današnjoj odluci. Nažalost, danas stavljamo tačku na ceo ovaj slučaj. Možda ovo u sportskom smislu i nije najbolja odluka, ali sigurno dugoročno jeste. Videli ste i sami da ne prepričavam ono što je bilo u zadnjih 5-6 dana, šta se zapravo desilo na utakmici sa Crvenom zvezdom. I jednostavno, pošto drugi neće i ne žele da ovaj problem reše, mi na ovaj način istupanjem iz Arkus Lige ne želimo da Novi Pazar, da Sandžak, da nas Bošnjake dovodimo u neprijatnu situaciju. Memić je rekao da u tom klubu žele da se stvari viđene u Beogradu nikada više ne ponove, ali i da će mnogi žaliti jer je u pitanju istorija duga 55 godina. Naveo je da su neki dešavanja na rukometnoj utakmici u Beogradu uporedili sa klicanjem žutoj kući na jednoj fudbalskoj utakmici pre 9 godina u Novom Pazaru. Istakao je da su u Novom Pazaru taj čin osudili i da je tada uhapšeno 25 navijača bošnjačke nacionalnosti, od kojih je 13 pušteno, dok je 12 procesuirano. Od 12 ljudi koje je procesuirano, neki su bili i do 2 meseca u pritvoru, i neki su dobili od 6 meseci, neko je 2 meseca, neko je 3 meseca. Ljudi su bili uhapšeni. Ja postavljam pitanje i govorim uvek o dvostrukim mašinima. Da li će biti uhapšen taj navijač Zvezde koji je vodio ono nacionalističko vređanje nad mojim narodom? Da li će biti uhapšen onaj koji je uneo transparent? Da li će biti uhapšen onaj koji je napisao transparent? Ne govorim ja ovde o pripadnicima srpskog naroda, ja ovde govorim o pojedincima. Nama je cilj da sa pripadnicima srpskog naroda rešimo ovaj problem, jer i njima je to u interesu. Memić je naglasio da Novopazarci žele da promovišu prave vrednosti i da budu primjer kako se bori protiv nacionalizma. Hoćemo da promovišemo Rifata Rifatovića, hoćemo da promovišemo Enesa Halilovića, hoćemo da promovišemo Anđelu Glumicu, hoćemo te ljude koji osvajaju mnogo veće nagrade nego što ih mi pravimo u sportu, mislimo da je sport najvažniji. Mi želimo da na taj način, da se kroz tu jednu pozitivnu klimu borimo za sportske rezultate. Čekat ćemo da to vreme dođe. Kad će ono doći, mi zaista ne znamo, ali mislimo da je i Srbiji, da je i nama to vreme preko potrebno. Dodao je da će u roku od 5 dana biti izmirena dugovanja u vidu jedne plate prema igračima koji su slobodni u izboru novih sredina. Najavio je da će klub nastaviti da funkcioniše kroz rad s mlađim selekcijama. Hala Pendik se neće zaključavati, već će Hasan Memić zajedno sa stručnim kadrom koji budemo našli raditi sa mlađim selekcijama. I želja nam je da ovoj državi damo reprezentativce, da ovoj državi pokažemo da je Novi Pazar i Sandžak primer kako se treba boriti protiv nacionalizma. Ovo možda jeste, neko će reći, istupati iz lige,
10 godina, 20 godina, 30 godina trpimo. Nemamo više ni živaca, nemamo više ni volje, niti želje, niti želimo da uvlačimo bilo koga u valjanje po tabloidima sa kojim mi ne možemo da se izborimo. Dugogodišnji prvotimac, a sada sportski direktor Novog Pazara Samir Župljanin, priznao je da se danas prvi put kao sportista osjeća poraženim, ali da je u duši i srcu pobednik. Pobedio je razum, pobedila je racionalnost, pobedilo je srce i duša za budućnost našeg naroda i to. Ja sam bio svedok svi tih stvari i prisustvo svi tih stvarima. Verujte da nijednog trenutka nismo pomišljali na odustajanje. U svakom trenutku smo molili, tražili pomoć. Nigde nismo našli pomoć da nam neko pomogne, da ne dođe do ovoga. Ali se slažem sa Husenom Memićom da ćemo mi sa decom napraviti izuzetno dobru priču, napravit ćemo akademiju i sigurno će ta deca u budućnosti biti nosioci, mislim, i srpske reprezentacije. Pazarci su u najjačoj ligi Srbije igrali neprekidno od sezone 2018-19, a posle pet kola sa tri boda držali su peto mesto na tabeli A grupe Arkus lige. Na današnjem zasedanju Republičkog parlamenta narodni poslanik dr. Muamer Bačevac govorio o radu regionalnog inovacionog start-up centra u Novom Pazaru. On je naglasio da se regionalni inovacioni start-up centar već u prvim mesecima, zahvaljujući ostvarenim rezultatima, nametnuo kao pokretač i budućnost razvoja privrede Novog Pazara. Bačevac je naglasio da se regionalni inovacioni start-up centar već u prvim mjesecima, zahvaljujući ostvarenim rezultatima, nametnuo kao pokretač i budućnost razvoja privrede Novog Pazara. U junu 2020. godine u Novom Pazaru je otvoren regionalni inovacioni start-up centar i prije svega insistiranjem gradonačelnika i grada Novog Pazara započeo je sa radom i kroz jedno kratko vrijeme brojnim aktivnostima je pokazao da zaista može da bude i treba da bude i jeste rasadnik novih ideja i mogućnosti za razvoj, privredni razvoj ovog kraja. Ono što i čim se bavi praktično ovaj regionalni inovacioni centar je prije svega kroz tri osnovne grane. Pod jedan, razvoj poslovnih ideja, što je u današnje vreme izuzetno bitno, znači inovacije, nove poslovne ideje. Zatim kancelarijska podrška, što je opet također bitno, i edukaciju u oblasti primjene informacionih tehnologija. Regionalni inovacioni centar već u prvim mjesecima je, zahvaljujući ostvarenim rezultatima, nametnuo se kao pokretač u budućnosti za razvoj privrede ovog regiona. Moram da naglasim da ovim centrom rukovodi zaista jedna grupa jako stručnih i posvećenih ljudi, da je veliko interesovanje i da je velika aktivnost, velike se aktivnosti obavljaju u njemu. Bačevac je još jednom pozvao ministra Nenada Popovića da realizuje izgradnju naučno-tehnološkog parka u Novom Pazaru, kao što je i obećao. Urgentna je potreba za uspostavljanje naučno-tehnološkog parka. Nažalost, grad Novi Pazar, koji ima 130.000 stanovnika i ovaj naš inovacioni centar, nema kompletnu i potpunu novčanu podršku od strane ministarstva za inovacije i nove tehnologije, kojim rukovodi i ministar Popović. I moram da kažem da u Srbiji postoji 18 ovakvih centara koji su u potpunosti podržani od strane ovog ministarstva. No, ono što još više može da zabrine jeste da nijedan projekat aplikanata sa teritorije grada Novog Pazara kroz program, bilo koji program Ministarstva za inovacije i za tehnološki razvoj, nije odobrilo za to nijedan dinar. O svemu navedenom je upoznat ministar Popović i on je planirao posjetu, pokazao je veliko interesovanje i planirao je posjetu u Novom Pazaru i ovom inovacionom centru, najavio je posjetu za kraj oktobra ili početak novembra i najavio je da će ministarstvo ovaj nesporazum riješiti na najbolji način, da ima posebno sluha za ovaj kraj i da će obezbediti novac za njegovo stabilno finansiranje.
I još više, ministar je najavio da će se novcem ministarstva formirati i praktično izgraditi potpuno nove prostorije, odnosno potpuno novi centar za inovacije u Novom Pazaru i da će za to ovo ministarstvo opredeliti oko 80 miliona dinara. Ovim uvodom želeo sam da podvučem koji značaj i potencijal ova institucija može i mora da ima za ovaj kraj i da još jednom podsjeti ministra i da ga još jednom podzovem da bude gost inovacionog centra u Novom Pazaru i grada Novog Pazara i da ono što je obećano ispunimo u najkraćem periodu. Na severu Kosova i Metohije danas je mirno, ali napeto posle akcije interventne jedinice kosovske policije u severnom delu Mitrovice i u Zvečanu. U sukobima je, kako prenose mediji, povređeno više civila, ranjeni Srećko Sofronijević trenutno je stabilno, saopštili su lekari. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da zna šta nam je činiti ukoliko kosovski Albanci ponovo upadnu na sever Kosova i uznemiravaju srpski narod i dodao da se nada da nikada nećemo imati priliku da vidimo na koji će način to uraditi. Premijer privremenih institucija u Prištini Albin Kurti rekao je da je jučerašnja akcija kosovske policije na severu pokrajine bila multietnička, kao i da kriminalci Srbi i kriminalci Albanci sarađuju. Portparol Evropske unije Peter Stano, međutim, kaže da kontekst onoga što se juče dešavalo na severu Kosova nije povezan samo sa borbom protiv korupcije, kriminala i šverca, već je deo šire slike odnosa između Beograda i Prištine, gde su se, navodi, jednostrane i nekoordinisane akcije već pokazale kao izuzetno štetne i u suprotnosti sa onim što Evropska unija radi na normalizaciji odnosa dve strane. U Srbiji je u poslednja 24 sata potvrđeno 6.786 novih slučajeva koronavirusa od 22.710 testiranih uzoraka. Od poslednjeg preseka od posledica zaraze preminule su 54 osobe. Objavljeno je na zvaničnom sajtu COVID-19. Na respiratorima je trenutno 286 pacijenata od ukupno 6.643 hospitalizovane osobe. A prema poslednjim podacima lokalnog štaba za vanredne situacije, u Novom Pazaru je tokom proteklog dana analizirano 60 brzih antigenskih testova, od kojih je 14 bilo pozitivno na koronavirus. Na respiratorima je 10 pacijenata od ukupno 110 hospitalizovanih. Dve osobe iz Novog Pazara su preminule. Epidemiološka situacija u Tutinu se znatno poboljšava. Sve manje testiranih i zaraženih pacijenata. Nadležni zahtevaju vakcinaciju i poštovanje preventivnih mera zaštite. Prema poslednjim podacima, brojke novozaraženih koronavirusom ukazuju na stabilnost epidemiološke situacije. Direktor Doma zdravlja, dr. Kemal Ćorović, naglašava da je od početka meseca bilo 56 zaraženih pacijenata, što je znatno manje u odnosu na raniji period. U poslednja tri dana imamo ukupno 12 zaraženih pacijenata, tako da možemo slobodno reći da je situacija pod kontrolom i stabilna na teritoriji opštine Tutin. S obzirom da je u toku i školska godina, imamo od početka mjeseca samo troje zaražene dece, s tim što je u posljednja dva dana imamo po jedno zaraženo dete. To u pitanju su konkretno srednjoškolci, jedno od 15, jedno od 18 godina, imaju stabilni su, klinička slika je blaga, tako da u suštini je situacija dobra. Što se tiče same vakcinacije, nešto je bolja situacija, naravno uvijek to može bolje. Do sad smo dali na našim vakcinalnim punktovima ukupno 8.306 doza, od toga 2.900 drugih doza. Dakle, te osobe su primile obe doze i one su bukvalno pokrivene što se tiče vakcinacije. Sada čekamo treću dozu gdje je primljeno oko, to je zdato, oko 300 doza. Ćorović ističe da je u toku i vakcinacije protiv sezonskog gripa, gde prednost imaju starije osobe od 60 godina i hronični bolesnici, i dodaje da vakcina ima dovoljno.
Na zahteve udruženja ugostitelja Sandžaka, gradski štab za vanredne situacije na današnjem zasedanju stavio je van snage odluku o zabrani organizovanja porodičnih veselja u ugostiteljskim objektima. Ova odluka uz pojačanu kontrolu mera stupa na snagu 23. oktobra. Iz štaba apeluju na ličnu odgovornost građana i poštovanje protivepidemijskih mera, kao i na nastavak pozitivnog trenda vakcinacije. Na ovom zasedanju Gradski štab za vanredne situacije zaključuje da je epidemiološka situacija u Novom Pazaru i dalje komplikovana, ali da ide ka stabilizaciji, kao i da od poštovanja protivepidemioloških mera zavisi dalje kretanje. Gradski štab apeluje na ličnu odgovornost građana i pridržavanje mera, kao i na nastavak pozitivnog trenda vakcinacije, koji je jedini put za izlaz iz ove situacije. Na današnjoj sednici razmatran je zahtev Udruženja ugostitelja Sandžaka za ukidanje zabrane organizovanja slavlja. U skladu sa preporukama stručno-operativnog tima, odlučeno je da se van snage stavi zabrana organizovanja porodičnih veselja, svadbi, banketa, babina, krštenja, žurki i drugo u ugostiteljskim objektima. Ova odluka stupa na snagu 23. oktobra. Apeluje se na sve organizatore okupljanja da se u ovako složenoj epidemiološkoj situaciji striktno pridržavaju protivepidemioloških mera koje su uslov da se postigne stabilna epidemiološka situacija. S tim u vezi vršit će se kontrola mera. Zaključeno je na sednici Gradskog štaba za vanredne situacije. Za posljednje 3 godine Opšta bolnica Novi Pazar i Dom zdravlja podelili su ukupno 84 rešenja za specijalizacije lekarima koje je odobrilo Ministarstvo zdravlja Republike Srbije. Pre nekoliko dana 6 lekara Doma zdravlja dobilo je specijalizacije. Danas je direktor Opšte bolnice dr. Meho Mahmutović podelio rešenja za još 48 lekara. Kako je naveo, ovo je ekipa lekara koja jeste i bit će ponos bolnice, a i čitavog grada. Danas smo podelili rešenja za 48 specijalizacija, a pre nekoliko dana ova rešenja data su za još 6 lekara Doma zdravlja. Tako da smo u ovoj godini podelili 54, a za posljednje 3 godine ukupno 84 specijalizacije, kazao je direktor Opšte bolnice Novi Pazar, dr. Meho Mahmutović. Ovo je danas veliki dan za ove mlade ljude, veliki dan za sve nas, za naš centar, zdravstveni centar ovde, jer mi mislimo da s ovom mladom generacijom, jer među njima su najbolji studenti svi medicinskih fakulteta u našoj zemlji i to je ekipa lekara za ponos i našeg centra i njihovih roditelja i celog grada, jer mislim da će ova generacija biti nešto najbolje što je ova bolnica izrodila i što je ovaj grad, jer oni će biti nosioci jednog velikog centra koji će u budućnosti ovde nići. Lekari koji su danas potpisali rešenja za specijalizaciju su bili srećni i zadovoljni, jer ovo je za njih, kako su istakli, ostvarenje sna koji su priželjkivali da se ostvari jednog dana nakon završenog fakulteta. Pre svega znači puno za mene, znači za moje kolege, za sugrađane moje. 50 specijalizacija je podeljeno, što baš dugo vremena nije podeljeno toliki broj specijalizacija. Trudićemo se da prvo damo poverenje bolnice, ministarstva, da budemo tu na usluzi sugrađanima. Jelena, posle koliko dugo si dobila specijalizaciju? Posle 1,5 dana rada. Za? Neurologiju, to je moja omiljena grana, inače medicina. Koliko će ovo za tebe značiti? Mnogo. I za mene i za naš grad, nadam se, jer ću ovde da ostanem da radim posle. Da ću sve o sebe, da budem dobra kao i da sam, valjda što sam bila. To je neprocenjivo, to je san svakog od nas kad upisujemo medicinski fakultet, da se usavršavamo dalje. Trenutno situacija je takva bila, sve neke kockice poklopile, podržala nas je uprava i bolnica i ministarstvo, tako da, eto, hvala Bogu, mnogo nas je dobilo, idemo dalje, bit će to veliki korak i za nas same i za ceo grad. Dobila sam specijalizaciju iz pedijatrije, to je inače specijalizacija koju ja mnogo volim, tako da danas sam baš srećna što konačno će se realizovati da se bavim baš onim što želim. Tako da hvala našem direktoru i opštoj našoj bolnici koja nam je izašla u susret i koja će finansirati troškove naše specijalizacije. Inače, danas su podeljena rešenja za specijalizacije skoro svih oblasti grana medicine. Opšte medicine, pedijatrije, dečije preventivne stomatologije, urologije, radiologije, ginekologije, interne medicine, onkologije, fizikalne medicine, opšte hirurgije i ostalih grana medicine.
Korisnicima sredstava za zamenu ložišta na čvrsto gorivo, kotlovima za pelet, produžava se rok za završetak radova na zameni ložišta do 31. oktobra ove godine. Zahtev za isplatu sredstava korisnik mora podneti najkasnije do 12. novembra tekuće godine. Isplata sredstava biće izvršena u roku 30 dana od podnošenja zahteva za isplatu, odnosno povraćaj sredstava, obaveštavaju nadležni. A u okviru javne rasprave o izradi strategije održivog razvoja grada Novog Pazara za period do 2030. godine, održana je prezentacija programskog modula Lokalni ekonomski razvoj. Današnja prezentacija podrazumijevala je dugo izlaganje jer se radi o pitanju i jednoj od najvažnijih oblasti održivog razvoja Novog Pazara za period do 2030. godine. U cilju ostvarivanja parametara unijetih u taj strateški dokument bit će realizovani značajni projekti u oblasti ekonomije. Za sve te ciljeve definisani su odgovarajuće mere i projekti koji prate te ciljeve. U našem generalnom modulu ima tih 14 mera i 36 projekata. Puno je tih projekata koje treba u narednom periodu organizovati. Za to značajna sredstva su potrebna i budžetom predvideti ih za taj naredni period, a ti ciljevi se i projekti se odnose na modernizaciju postojeće industrijske zone, na formiranje preko potrebne nove industrijske zone, na privlačenje stranih direktnih investicija i aktivnosti na tim investicijama, unapređenje starih, formiranje novih klastera. Tu su i neki još od projekti bitni za naše preduzetnike, kao što je formiranje za tu pravnu sigurnost naših preduzetnika, kao što je formiranje jedinice privrednog suda u Novom Pazaru, projekti afirmacije ženskog preduzetništva, omladinskog preduzetništva, svi oni projekti koji će jednostavno doprineti ostvarenju tog sveopšteg cilja našeg lokalnog ekonomskog razvoja i bolje ekonomske pozicije i konkurentnosti našeg grada u odnosu na druge gradove. Mi jednostavno bez strateških dokumenata kako gradova, lokalnih samuprava, tako i regiona i nacionalnog plana razvoja Republike Srbije ne možemo da konkurišemo ni za jedan strani fond, ni za bilo kakve donatorske pare, ako nismo jednostavno to definisali u strateškom dokumentu. Iz tog ugla jako je važno da se definišu u svim oblastima, znači od komunalne infrastrukture, zaštite životne sredine, ekonomskog razvoja i svega ostalog, ti najvažniji projekti, da to postoji tu, da bismo mi mogli to da koristimo kao bazu i odatle uzimamo gotove projekte, radimo na njima, dobijamo dozvole, dovodimo ih do 100% recimo ispunjenosti i onda predajemo i tražimo donatorska sredstva, jer znamo da ni lokalne samouprave, ni Vlada Republike Srbije neće moći svojim sredstvima sve te projekte da finansira. Nacionalna služba za zapošljavanje u ovom modulu lokalni ekonomski razvoj učestvovala, kako ste rekli, sa potrebnim podacima, našim analizama, našim predikcijama. Naravno, u budućem periodu mi ćemo, kao i do sada, biti važna potpora razvoju privrednih aktivnosti u našem gradu i naravno, s tim što sada svi koji se bavimo ovim poslom dolazimo u povoljni položaj što ćemo na osnovu plana razvoja grada imati jasne smjernice kako u buduće da tekute aktivnosti, posebno kada je u pitanju funkcionisanje lokalnog savjeta za zapošljavanje, odeljenja za lokalni ekonomski razvoj, njihova saradnja sa nama, sa nacionalnom službom i naravno izrada lokalnog plana za zapošljavanje. U proces izrade ovog strateškog dokumenta uključeni su najveći eksperti, a od izuzetne važnosti su mišljenja i prijedlozi stručne javnosti. U organizaciji Centra za razvojnu politiku i saradnju uz podršku Ministarstva kulture i informisanja i Kulturnog centra Novi Pazar, sutra će biti održan drugi damski festival književnosti u Novom Pazaru. Planirana je promocija dve knjige, Apane Vaju iz Novog Pazara, o kojoj će govoriti Ersan Muhović, i promocije knjige Lidije Jelisavčić-Ćirić, o kojoj će govoriti Elma Halilović. Osim toga, ljubitelji književnosti će uživati u ukazivanju stihova mladih pesnikinja Dalile Pramenković, Željane Košanin, Semihe Pećanin i Martine Milosavljević. Damski festival književnosti počinje sutra u 18.30 u Kulturnom centru.
A pod nazivom Osećaj površina sutra će biti otvorena i izložba slika mladog novopazarskog umetnika Seada Zejnelagića. Njegove slike biće izložene dve nedelje u galeriji Multimedijalnog centra. Sutra veče u pola osam u standardno vrijeme zimsko u galeriji Multimedijalnog centra imamo otvaranje izložbe slika Seada Zejnelagića. To je mladi novopazarski umetnik koji je završio osnovne studije ovde kod nas na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru, master studije u Kosovskoj Mitrovici, a sad je trenutno na doktorskim studijama na Akademiji likovnih umetnosti u Novom Sadu na drugoj godini. Momak umetnik koji je izuzetno aktivno na likovnoj sceni, učesnik je svih kolektivnih značajnih izložbi koje mi organizujemo tokom godine, priredio je jednu samostalnu izložbu i inače je neko ko zaista prati sva dešavanja, tako da mi je jako drago da možemo, pored svih ostalih koje smo do sad imali, naših mladih umetnika, da možemo prezentovati i rad Seada Zejnelagića. To je izložba pod nazivom Osećaj površina i on se bavi abstrakcijom u tehnici kombinovana na platnu, akrilik na platnu, ulje na platnu. U pitanju su radovi velikih formata i bit će izloženo 20 radova. Izložbu će sutra otvoriti profesor Ervin Ćatović i trajaće do 28. oktobra ove godine, tako da će posetioci i posle otvaranja moći da je vide dve nedelje u galeriji Multimedijalnog centra. Vreme za sport. Vest dana je svakako i stupanje rukometaša iz Arkus lige, a ostale sportske vesti donosi nam Miljan Minić. Miljane, izvoli. Hvala Selma. U nastavku govorimo o fudbalu, ali i bodybuildingu. Fudbaleri Novog Pazara dočekuju ekipu Spartak u utakmici 13. kola Superlige Srbije. Subotičani su 13. na tabeli elitnog takmičenja sa 12 bodova, 5 više od Pazaraca na poslednjem 16. mestu. Trener plavih Kenan Kolašinac kaže da je 12-dnevna pauza u prvenstvu maksimalno iskorišćena i da je tokom prethodne sedmice bilo i mini ciklusa sa po dva treninga dnevno. Jedini problem je što u tom periodu, za razliku od Stefana Dimića, Nemanja Kojičić i Milan Joksimović nisu sanirali povrede. Nama je sutra jedna od bitnih utakmica u ovom periodu, znači utakmica koja može da nam odredi sudbinu, da li ćemo biti ekipa koja će se totalno boriti za neki klasični opstanak unutar dve ekipe ili ćemo uhvatiti priključak i igrati neku značajniju ulogu u narednom delu prvenstva. U prethodnom periodu često imao zamerke na defanzivu njegovih izabranika tokom protivničkih prekida. Bilo je tu neodgovornosti, neki igrači smo promijenili, desilo se nekoliko promjena u timu, to ćemo sutra i prezentovati, mislim, našoj publici. Veliki je problem što nam publika ne dolazi još ovu utakmicu na stadion i siguran sam da bi uz pomoć publike to bilo sutra puno lakše. Nadamo se da ćemo s pozitivnim rezultatom obradovati tu našu armiju navijača i da ćemo sljedeće utakmice, odnosno od napredka pa natamo sa kupom, imamo već 3 ili 4 utakmice vezane kući, tako da bi mogli da se, ono što kaže, da izađemo iz ovih nekih problema koje smo dosta imali. Posle 4 vezana ligaška poraza, Spartak je promenio trenera, pa je Vladimira Buača na klupi nasledio povratnik Vladimir Gaćinović. Bez obzira na to, Kolašinac će svaki drugi rezultat, osim pobjede njegovog tima, smatrati nesrećnim slučajem. Sigurno da promjena uvijek donese nešto pozitivno. Vidjeli ste i mi, kad smo promijenili trenera, mi smo prvu utakmicu dobili. Tako da je, ja uvijek se ti promjena i pribojavam. Radi se u iskusnom treneru koji dobro poznaje ekipu, klub i sigurno da će on neke stvari promijeniti. Koliko i šta, vidjet ćemo sutra. Oni imaju opasnu ekipu, odnosno igru ka naprijed sa Nikolićem, Srećkovićem, Tufekđičkom, Savkovićem, Jajlovićem. Radi se o opasnim igračima koji u svakoj ekipi mogu da daju gol. Imaju problema možda dole u zadnjoj liniji veznom redu koje bi mi trebali da iskoristimo maksimalno, tako smo ekipu i koncipirali. Novi Pazar i Spartak igraju sutra od 15 časova na gradskom stadionu bez prisustva publike. A novopazarski bodybuilding klub Warrior Gym imaće dvojicu predstavnika na predstojećem prvenstvu Srbije koje je na programu već u subotu u Beogradu. U disciplini fizik nadmetaće se dvojica učenika trenera Muzafera Čebeljca, Dženana Demi i Ermin Baćićanin. Posle pobjede mlada Ajše Čepeljac na top forma kupu Dečijem fitnessu u Šimanovcima i njenog trećeg mesta na Dečijem fitness kupu u Somboru u prvoj polovini godine, na red dolazi seniori Warrior Gyma koji u finišu sezone očekuju najvažnije takmičenja. Trener Muzafer Čepeljac ponosno ističe da se na državnom prvenstvu u Beogradu piše istorija kluba koji prvi put na najelitnijoj domaćoj sceni ima dvojicu predstavnika. Momci su izuzetno spremni i jedan i drugi i
očekujem, ako Bog da, najbolje rezultate, znači, u prva tri obojicu. Moram da se zahvalim, znači, grad Novom Pazaru, Sportskom savezu, sponzorima, ljudima koji su stali iza nas. Posle trećeg mesta na otvorenom prvenstvu u Jagodini u fiziku za debitante, Ermin Bačićanin očekuje još jednu medalju. Nadamo se da predstavimo pre svega grad naš u Beogradu i da oni vide sami da ima talenata u ovom gradu i da promovišemo zdrav život i uopšte bodybuilding i ovaj sport. Ermin je nekada bio fudbaler koji mnogo obećava, ali je do vrhunskih rezultata stigao u jednom sasvim drugom sportu. Objašnjava kako i zašto. Ja sam bio iskušan kancerom, bolešću i iz toga sam možda i povukao najvišu snagu da se vratim nazad sportom. Dženan Ademi je sada motivisaniji nego što je bio slučaj u njegovoj minuloj debitantskoj sezoni u kojoj je imao 7 takmičenja, a kruna je bilo treće mesto sa svetskog prvenstva za juniore u Klužu. Seniorski šampion Srbije i juniorski prvak Balkana za prošlu godinu priznaje da već razmišlja o svetskom prvenstvu novembra meseca u Španskoj Santa Suzani. Mogu reći da smo radili bukvalno cijelu godinu dana naporno, sva tri treninga dnevno i nadam se da će se ovo isplatiti, a na državno nadam se da neće razočarati nikog i da će opravdati vaše očekivanje. Koliko je Dženan sada ozbiljniji bodybuilder u odnosu na isti period prošle godine? Mnogo mi je jača psiha nego prošle godine. Tako mogu reći da sam svaki trening lagano odrađivao i maksimalno motivisan, bez ikakvih problema što tiče i dijete i svega, uživao sam u dijete. Subotnje državno prvenstvo u bodybuildingu biće održano u Sportskom centru Master. U petak oblačno i hladnije, s kišom, pljuskovima i grmljavinom, kažu prognostičari. Jutarnja temperatura 8, najviša dnevna oko 10 stepeni. U Novom Pazaru također nas očekuje oblačno i hladno vrijeme sa slabom kišom. Jutarnja temperatura 5, najviša dnevna oko 6 stepeni. Vesti dana i na kraju dnevnika. Izbio požar u zgradi škole, ekipa radiotelevizije Novi Pazar na licu mesta. Rukometni klub Novi Pazar istupio iz Arkus Lige Srbije i jednoglasno odlučio upravni odbor tog elitnog ligaša. Narodni poslanik SDP-a dr. Muamer Bačevac pozvao ministra Popovića da uspostavi naučno-tehnološki park u Novom Pazaru. Fudbaleri Novog Pazara dočekuju ekipu subotičkog Spartaka u utakmici 13. kola Superlige Srbije. U petak oblačno i hladnije, s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura u Novom Pazaru 6 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik radio televizije Novi Pazar. Više informacije potražite na našem portalu i društvenim mrežama. Hvala što ste uz nas. Doviđenja.